Složenost političko-bezbjedonosne situacije na prostoru općine Tešanj 90. godina 20. stoljeća može se posmatrati samo u kontekstu ukupnog stanja u i oko Republike Bosne i Hercegovine. Nekoliko narednih primjera veoma slikovito opisuje planove i namjere agresora, mnogo ranije nego što je krenula otvorena agresija. U maju 1990. godine predsjedništvo Jugoslavije naređuje da se sve naoružanje i municija teritorijalne odbrane iz bezbjedonosnih razloga povuče u magacine Jugoslovenske narodne armije. Općina Tešanj raspolagala je sa oko 3.500 cijevi različitog vatrenog oružja, sa po dva borbena kompleta municije. U to vrijeme ovaj čin nije bio ništa neobično, ali se 1992. godine saznalo da to nije urađeno u općinama sa većinskim srpskim stanovništvom, kao što su Drvar, Nevesinje, Gacko, Kalinovik, Trebinje i druge, pa su na ovaj način zapravo razoružana druga dva naroda, Bošnjaci i Hrvati. Iste godine Savezni sekretarijat za narodnu odbranu Jugoslavije iz Tešanjske tvornice Pobjeda izuzima tehničku dokumentaciju vojnih proizvoda. Neposredno pred agresiju jedinica Jugoslovenske narodne armije grade puteve od Teslića ka objektu Zmajevac i naselju Planje, te vrše probijanje nove trase puta pravcima selo Ošve, Bijeli Klanci, Brezove Dane, Bežlja i Pavlovići Ugljarnica, Krnjin, selo Miljanovci, sa ciljem obezbeđenja manevarskog prostora za kasnije vojno djelovanje. Posljednji primjer odnosi se na aktivnosti Tesličke šumarije, koja je navodno zbog oboljevanja šume izvršila golu sječu na dominantnim objektima oko Tešnja, ali samo na padinama koje se spuštaju ka unutrašnjosti općine Tešanj, Crni vrh, Mala Bandera, Pasija glava, Cerova ravan i Krnjin. Dakle, lokaliteti na dominantnim kotama sa kojih se ostvaruje direktna vidljivost prostora općine Tešanj. Sa navedenim, kao i mnogim drugim predradnjama, ušlo se u 1992. godinu, koja je obilovala događajima koji su bili proizvod ili posljedica velikosrpskih aspiracija. Pravcem Doboj Teslić, motorizovane kolone Jugoslovenske narodne armije svakodnevno su vozile snage i sredstva za svoje jedinice na hrvatskom ratištu, ne skrivajući prijetnje da će i Bosna i Hercegovina doći na red. U februaru 1992. godine grupe oficira Jugoslovenske narodne armije dolazi na izviđanje na objekat Stražba u Kaloševiću, navodno pripremajući vježbu. Kada im je lokalno stanovništvo uskratilo gostoprimstvo, pomjerili su se na objekat Ugljarnica u dubinu sela Gornja Vrela, koje je naseljeno srpskim stanovništvom, gdje su nastavili započeto planiranje. Ovi događaji su kod bošnjačkog i hrvatskog naroda izazvali razočarenje i podozrenje spram Jugoslovenske narodne armije, koja se već tada otvoreno stavila na stranu Srba. Od strane pod znacima navoda zajedničke armije, naoružavani su domicilni Srbi u Vitkovcima, Mekišu, Medakovu, Rosuljama i Vrelima, sa zadatkom da u kritičnom momentu otvorenog napada Jugoslovenske narodne armije tim naoružanjem stvori pometnju u dubini tešanskog prostora. Bošnjačko stanovništvo na ovim prostorima samo inicijativno i ilegalno kupovalo naoružanje od istih tih Srba, kako bi se moglo braniti od nadolazećeg zla i agresije koja je bila na vidiku. Naoružanje je plaćano po visokim cijenama, čak i po 1500 ili 2000 tadašnjih njemačkih maraka za automatsku pušku, ali izbora nije bilo. U tešanskim mjesnim zajednicama i naseljima organizovane su seoske straže s ciljem kontrole teritorije kroz praćenje kretanja nepoznatih lica i provođenje drugih sigurnosnih mjera. S obzirom na to da se situacija na općini i oko nje ubrzano usložnjavala, organi lokalne uprave općine Tešanj u cilju organizovanja odbrane bili su prisiljeni poduzimati određene radnje na svom nivou. Skupštinom je u to vrijeme predsjedavao dr. Muhamed Članjak, a predsjednik izvršnog odbora bio je Mirsad Čeman. Tako je već 4. aprila 1992. godine Skupština općine na prijedlog izvršnog odbora donijela odluku o proglašenju neposredne ratne opasnosti, a 6. aprila i odluku o rasformiranju profesionalnog mirnodopskog opštinskog štaba teritorijalne odbrane i formiranju njegovog ratnog sastava. Za komandanta općinskog štaba imenovan je Kemal Brkić, a za načelnika štaba Nedeljko Mandić. Početak aprila 1992. godine na prostorima cijele Bosne i Hercegovine bio je veoma neizvjestan i težak.
Prekidi u sistemima komunikacija zahtijevali su da lokalne sredine često poduzimaju potrebne mjere prema vlastitoj procjeni. U tom kontekstu i Tešanj. Znači, imalo i moje ratno predsjedništvo, i moje onaj opštinski štab, i moje, znači, te organe koji su bili legalni, legitimni, koji su mogli donositi zvanične odluke u smislu organizacije i pripreme za ono što dolazi. I oni su to uradili. I donijeli su prvu odluku da se formira 10 odreda teritorijalne odbrane na prostoru opštine Tešanj, da im se odrede zone odgovornosti i da se priprema vrši za ono što dolazi. Uz niz važnih odluka i naredbi koje su uslijedile, ovdje ćemo izdvojiti proglas od 10. aprila 1992. godine, kojim Općinski sekretarijat za narodnu odbranu poziva građane da se jave u krizne štabove mjesnih zajednica radi evidentiranja u jedinice teritorijalne odbrane. Odziv građana, a pogotovo lica koja su bila zaposlena izvan Bosne i Hercegovine, bio je veoma dobar. Veliki broj tih naših pripadnika u ovoj brigadi, a mislim da to i u čitavoj opštini Tešanj i u armiji Republike Bosne i Hercegovine, vratio se značajan broj tih ljudi koji su tada privremeno radili najviše po Hrvatskoj, nešto u Srbiji i tako dalje, i oni su se vratili da brane Bosnu. Shodno postavljenim zadacima, od jedinica Patriotske lige i evidentiranih dobrovoljaca od strane kriznih štabova po mjesnim zajednicama, posebnim naredbama komandanta opštinskog štaba teritorijalne odbrane, na prostoru Pousorja formirani su odredi teritorijalne odbrane Kalošević, Jelah, Miljanovci, Tešanjka i Sivša, te čete teritorijalne odbrane Piljužići i Ljetinić. Izuzetnim angažovanjem opštinskog štaba teritorijalne odbrane Tešanj sagledani su potrebni elementi i obezbijeđeni uslovi za izdavanje prve borbene zapovijesti za odbranu od strane komandanta opštinskog štaba teritorijalne odbrane pod nazivom Vihor 92. Iako sa veoma skromnim naoružanjem, jedinice su pristupile izvršenju ovog zadatka, pa su na jednu pušku bila raspoređena 2 ili 3 borca, sa ciljem da, ako jedan bude povrijeđen, uvijek ima neko ko će ga zbrinuti i neko ko će preuzeti i upotrijebiti njegovo oružje. Razumijevajući situaciju da su se mnoga lica na svojim dužnostima našla preko noći, imenovana od svojih kolektiva jer su kao osobe dobri, vrijedni i pošteni, a ne zato što su dovoljno vojno osposobljeni, opštinski štab teritorijalne odbrane Tešanj je među prioritetne aktivnosti naredio unapređenje obučenosti pojedinaca za vršenje funkcionalnih zadataka u jedinicama. Kad je se formirao odred Teo Miljanovci, tad je napravljen plan obuke. Znači, počev od pješadijskog, inženjerijskog i tako dalje po tim segmentima. Znači, morao je svako da nauči rukovat sa upotrebom puške, sa recimo one posade koji su trebali da rukuju RB-om, morao se da nauči. Čak je bilo i bojevo gađanje. Mi smo bili svjesni da će biti ljudi puno koji neće imati lično naoružanje i to, i da ćemo mi to svoje lično naoružanje morati ostavljati, i onda ne zna se kome će tu šta pripast. Tako da smo mi vršili obuku jel, na svakom naoružanju, da svaki buraz bude obučen. I sa, ne znam, tom M48 puškom, ne znam, poluautomatskom, automatskom puškom, PM-om, puškom mitraljezom, rukovanje jel, sa minsko-eksplozivnim sredstvima, sa minama. Potreba jačanja manevarskih jedinica za upotrebu na cijelom prostoru zone odgovornosti opštinskog štaba teritorijalne odbrane Tešanj dovela i do odluke o formiranju prve brigade teritorijalne odbrane Tešanj, pa je naređenjem komandanta opštinskog štaba TO Tešanj Kemala Brkića 20. juna 1992. godine formirana prva tešanjska brigada, u čiji su sastav ušli odredi teritorijalne odbrane Tešanj, Bukva i Jelah, a za komandanta brigade imenovan je Mustafa Cerovac. Za bolje razumijevanje namjera, planova i događaja na prostorima Pousorja kroz 3,5 godine intenzivnih borbenih dejstava potrebno je apsolvirati nekoliko značajnih činjenica. Pousorje ima najnepovoljniji geografski položaj u okviru takozvanog tešanskog džepa, koji je duboko umetnut u širi prostor sa srpskim stanovništvom. Iza sebe je vezalo ogromne vojne snage koje su neprijatelju bile prijeko potrebne na drugim ratištima.
zbog takvog geografskog položaja. Pousor je bilo moguće aktivno ugrožavati snagama i sredstvima sa istoka, sjevera i zapada. Kroz ovaj prostor prolazi važna saobraćajna komunikacije. Magistralni put do Bojela Teslić kao sastavni dio koridora od Srbije ka tadašnjoj takozvanoj Kninskoj krajini u Hrvatskoj. Magistralni put Doboj, Magla i Zenica kao saobraćajna veza Tešanskog džepa ka jugu i unutrašnjosti Bosne i Hercegovine, te regionalni put Prnjavor, Jelah, Novi Šeher, koji prolazi kroz Tešanj i dalje prema Žepču. Pousor je raspolagalo za ono vrijeme bogatim porodičnim imanjima, koja su sa tešanskim privrednim potencijalima bila veoma primamljiv plijen za vojsku Republike Srpske i njene pljačkaške horde. Neposredna blizina Doboja i Teslića, gradova koji su odmah s početka agresije zauzele srpske paravojne jedinice i u kojima se zbog blizine položaja jedinica armije Republike Bosne i Hercegovine stalno očekivao kontraudar. Zbog takvog psihološkog pritiska i nervoze, jedinicama vojske Republike Srpske bio je primarni cilj da snage armije odbace barem 20 km od ovih gradova. Prostor koji će nakon što bude formirana biti zona odgovornosti 207. brdske brigade, u prvoj fazi rata protiv Bosne i Hercegovine branile su dakle jedinice teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. Stoga ćemo u nastavku predstaviti ratne puteve odreda i četa teritorijalne odbrane iz kojih će nastati ova jedinica. Samostalni odred teritorijalne odbrane Jela formiran je 19. aprila 1992. godine, kada je izvršena i prva smotra na stadionu Šibovi u Jelahu, a za komandanta je postavljen Nusret Mešić. Na dan formiranja odred je raspolagao sa 11 automatskih pušaka, jednim puškomitraljezom, 4 karabina i 3 lovačke puške. I pored dobrovoljno prijavljenih od 840 lica, odred teritorijalne odbrane Jela u svoj sastav po tadašnjoj formaciji angažovao u 460 lica, raspoređenih u 4 četiri po 93 lica, te u komandu i prištavske jedinice. Odred teritorijalne odbrane Jela početkom maja 1992. godine posjeda liniju odbrane Križa. Zadatak je dobijen da se zatvori komunikacija na Vitkovcima prema Jelala. Tu smo gore zatvorili to, bili smo ne znam, neki 15-ak možda dana i više gore, do prvog napada. Jedna je puška na nas trojicu bila, dobro sećam, i to Papovuka bila na nas trojicu, no, iz početka kad smo išli. Ja sam dobio onu jednu bombu koju nisam u juna uopšte vidio, ta stara neka bomba, moj jaran. Kasnije on poginuo sa Bahudin Saltagić na bazenu, on je dobio neku zolju ili je karabin onaj uopšte, znači i dosta tu ljudi koji su došli uopšte nisu imali ništa. Znači bez oružja, bez ičega. I od toga je krenulo. Pristupilo se inženjerijskom uređenju cijele linije odbrane. Rađeno je na kopanju rovova i uređenju tranšeja, pri čemu su ukupno urađena 33 rova i iskopano oko 1 km tranšeja. Za ove poslove uglavnom su korišteni radni vodovi. Vi ne možete civila uputiti na liniju, a možete borca uputiti na liniju. I mi smo njima dali status boraca koji će rad na pripremi linije. Najviše smo bili na Križu, ali smo i bili na Kaloševiću, ono Bugarinović, gdje god se linije uzimale, mi smo išli tu da utvrđavanje i tako. Išli smo i na Trešnje Panje, gor Čučkovu Kosu i bili smo na Maglajskom ratištu. Desni i lijevi susjedi odreda bili su Hrvati iz sela Hercezi i sela Blaževci Zovke i samostalna četa iz Piljužića. Zbog blizine položaja neprijateljskih jedinica, ovaj dio zone odgovornosti bio je posebno težak za odbranu. Je bila nezgoda zato što su tranšeji bili, znači četnici i naš tranšej se na kraju krajeva spojio, gdje se bombama dobacivalo.
Nakon neprijateljske ofanzive 1. i 2. juna 1992. godine, u cilju stvaranja bolje taktičke pozicije za formiranje linije odbrane, a i zbog jakih borbenih dejstava na desnog susjeda, 3. i 4. juna 1992. godine izvršena su aktivna borbena dejstva pravcem Blaževci, Bibića Pilana, kota 316, sa zadatkom razbijanja prednjeg kraja neprijatelja i uspostave nove linije odbrane, Hercezi rezervar, kota 316, Bibića Pilana, Golobrdo. Zadatak je u potpunosti izvršen bez ranjenih i poginulih. Svoju nemoć da osvoji položaje branilaca ili da se odupre njihovim oslobodilačkim akcijama, neprijatelj je redovno iskaljivao na civilnim ciljevima, neselektivnim granatiranjem po dubini slobodne teritorije. Gore je bilo s linije kad idemo i na liniju, nek na liniji kad smo. Nikada ne znaš gdje moreš, tam more. Granata odkle će doći, da li su Sara, da li otuda od oboja, da li uzgurzu. Iz Gajakovca, Vitkovaca. Nis nikad siguran bio kod kuće. 1. jula 1992. godine samostalni odred Jela se transformiše u 2. bataljon 1. Tešanske brigade. Prvo postrojavanje odreda teritorijalne odbrane Miljanovci izvršeno je 15. aprila 1992. godine ispred omladinskog doma na Palučku. Za komandanta odreda postavljen je Ismet Avdić. Odred je u svom sastavu imao 681 pripadnika raspoređenih u 4 pješadijske čete. Period početka agresije je proveden u pripremama za odbranu. Određivanje linija, određivanje boraca, kopanje linija, priprema, sve ono što je trebalo da se uradi da bi se mogli suprotstaviti agresoru. Odred posjeda položaje za odbranu u rejonu Beglerevac, Komin, Kapela, Hasići u ukupnoj dužini od 5800 metara sa zadatkom sprečavanja prodora neprijatelja na pravcima Gojakovac, Filipovići, Ahmići i Ljeskove vode, Jeleči, Hasići, Smajići, Ćemani. U procesu organizovanja i opremanja vojnih formacija, ali i cijelo vrijeme agresije, lokalne civilne strukture odigrale su izuzetno značajnu ulogu. Oni su imali ulogu da prikupljaju sredstva, novac, da idu nabavljati municiju i tako dalje, puške. I mi smo imali tad otprilike procjenu da je, naravno govorimo o dvojim Miljanovcima, oba dvojim, znači Miljanovci Lončari i Novi Miljanovci, otprilike oko 1,5 milijuna maraka da smo imali uložili u naoružanje koje smo tad kupili. U pripremama za odbranu urađeno je 68 rovova povezanih sa oko 2500 metara tranšeja, a raspoloživim protivtenkovskim minama zaminirani su tenkoprohodni pravci. Kako je rat napravio, tako smo vidjeli da nam trebaju bolji rovi i bolje tranšeje. Tako da moramo reći da smo nakon 6 mjeseci imali poprilično utvrđenu odbranbenu liniju. U ponedjeljak 1. juna 1992. godine oko 3 sata neprijatelj je otpočeo sa žestokim artiljerijsko-pješadijskim napadom iz pravca Cerovice po linijama odbrane odreda. Napad je trajao 36 sati, a jedinice odreda su sve atake neprijatelja uspješno odbile, pri tome mu nanijevši velike gubitke. U tim borbama 2 borca su poginula, 4 su ranjena, a linija odbrane ostala je nepromijenjena. 2. oktobra 1992. godine neprijateljske snage otpočinju jaku artiljerijsku pripremu za napad oklopno-mehanizovanim sredstvima na liniju odbrane u rejonu Jelača. Neprijatelj je zaustavljen i tom prilikom oštećen je i prvi neprijateljski tenk T-55 pogocima iz ručnog bacača M-57. Krajem oktobra 1992. godine započinje do tada najjača neprijateljska ofanziva na linije odbrane odreda sa ciljem potpunog slamanja otpora i prodora ka tešnju uz angažovanje jakih oklopno-mehanizovanih jedinica kojima je neposredno komandovao pukovnik Slavko Lisica.
23. novembra 1992. godine. U jutarnjim satima neprijatelj je izvršio napad oklopno-mehanizovanom jedinicom iz pravca Gojakovca na objekat Komin. U početnoj fazi neprijateljske snage ostvarile su uspjeh ovladavši dijelom linija, koje su u to vrijeme zaposjedale snage 110. HVO brigade. 110. brigada znači je sarađivala sa armijom BiH na planu jedinstvene odbrane i oni su imali čepove u zoni odgovornosti naše odbrane. I imali su naravno svoju zonu odgovornosti. Istini za volju imali su dosta materijalno-tehničkih sredstava, dovoljno da mogu u odnosu na nas. I to je bilo vrlo značajno za nas u smislu onaj sadejstva i organizacije odbrane. Nakon konsolidacije branilaca uslijedio je energični protivudar iz više pravaca sa dijelom snaga 2. bataljona 1. Težanske brigade i dijelom snaga 110. HVO brigade. Oni su silovito napali, prodrli, imali smo znači gubitaka, 4 pripadnika HVO-a, 4 pripadnika naša su poginula. Mi smo uzbunjeni normalno, dovedeni na liniju i pošli smo djelovati. Međutim, bilo je puno tenkova i transporteri. Onda njihova pješadija je bila u tim pancirnim odorama. Bila je jako, jako teško znači, voditi u borbu. Tu nam je pomoglo znači, artilerija naša, naša ta pozadinska podrška, Browning, ovaj, koji smo imali 20/3 artiljerijski top protiv vazdušne odbrane. Pješadija koja je krenula, ja sam u momentima onaj presjecao pješadiju da ne može pratiti tenkove. Kad zaustavim i ja prestanem pucat. Oni su toliko, onaj, to im je bila u stvari jedina prepreka tad, nije bilo drugog osim granata koji su padale. Oni su sve okolo objekte po redu rušili, onaj, locirali su zvuk, ali nisu mogli mjesto. U momentu kad je onaj ponovo kreće pješadija, opet djelujem. I to je u principu 3 sata trajalo to onaj dok se nisu prigrupisali interventni vodovi, dok nije onaj krenulo se u povrat. Borbe su trajale do kasno u noć, kada su ojačane snage branilaca uspjele potisnuti neprijatelja na polazne položaje, nanoseći mu velike gubitke. Cijeni se da je neprijatelj imao oko 60 izbačenih iz stroja, a tom prilikom zarobljen je jedan tenk T-55, a tenk M-84 oštećen. U tenk sam čuo kad smo prvi zarobili na Kominu, 55-cu, ali ga nisam znao vozit na nesreću, da su drugi sjeli, odvezli, a mi ostali ko pokisli. E onda sam ja iz revolta, 3-4 dana poslije to, u Kominskoj toj bitci naišli smo na osmatranje, uočili transportir. I to je bio iz nekakvog revolta, iz osvete, iz bojnog tenka, nisam znao od opotjeratovu. 25. novembra 1992. godine, u poslepodnevnim satima, efektnom akcijom, zarobljen je izvučen transportir u rejonu Brezika, koji je nakon Kominske bitke ostao u međuprostoru bliže prednjem kraju neprijatelja. U ponedjeljak 30. novembra 1992. godine, u jutarnjim satima, neprijatelj poduzima još jedan napad oklopno-mehanizovanom i pješadijskom jedinicom iz pravca Cerovice na linije odbrane u rejonu Mujkića. Hrabrim držanjem i vještim manevrom snage branilaca uspijevaju zaustaviti napad i odsjeći pješadiju od oklopno-mehanizovanih sredstava, kada je zarobljen prvi tenk M-84A. Nakon izvršenih opsežnih priprema u zoni odgovornosti 2. bataljona donosi se odluka za izvođenje akcije oslobađanja šireg prostora objekta Hrastik. I stanovništvo i dolazak na liniju naše čete uvijek su ometali s tog Hrastika jer su vidjeli i pucali su na nas. I onda Hrastik im je služio i kao izviđačka tačka od koje su navodili artiljeriju i to. I mi smo onda dok je to ratovalo još 92. godine, mi smo imali želju
da vidimo ko je gor, šta je ima, koliko je ima, gdje su, šta rade. Mi tada još nismo bili organizovani pravo kao vojska, ali smo imali želju i uvijek smo dobrovoljno izlazili u izviđanje da vidimo gdje su, šta rade. U tom izviđanju mi smo dolazili do njihovih položaja, gledali koliko je ima u rovovima, gdje su im rovovi. Mi smo uvijek imali aktivnu odbranu, znači da nismo nikad bili zadovoljni sa dostignutim pozicijama i nastojali smo uvijek izviđati teren i pripremati se za aktivna borbena dejstva, odnosno za oslobađanje teritorije koja je bila ispred naše zone. 12. februara 1993. godine u 17. sati počinje akcija pod nazivom Krnjinska munja. Borbene grupe krenule su bez artiljerijske pripreme glavnim pravcem Vinogradi, Beglerevac, Ljesa, Mejremovka, te pomoćnim pravcima Vinogradi, Bagare, Kota 334, Ciganska voda, Vinogradi, Bagare 100 i Vinogradi, Kućerine, Gornji Vranjak. Znam kad smo opremali te ljude koji će ići u akciju, da smo iz rovova izvadili sve puške, da su u rovovima praktično ostali lovačke puške ili možda u nekom rovu samo bomba, nema ni puške, nema ništa. Znači sve što smo imali kvalitetnog oružja smo potrošili. Zadatak udarnih grupa je da uz faktor iznenađenja i koristeći pogodnosti zemljišta i smanjenu vidljivost, iznenadnim udarom razbiju prednji kraj agresora na potezu Kućerine, Merjemovka 100, Kota 334, Ciganska voda. I one su taj zadatak u potpunosti izvršile. Mi smo njih uglavnom uhvatili totalno nespremni. Iznenađenje je bilo najbitniji faktor i tu smo ih razbili. Tu više nije bilo borbe nikakve. Oni su gledali samo da pobjegnu. Ta akcija prva koja je bila, to je bilo jedno sa 60-70 vojnika, oslobađanje, i ona je dala rezultat u smislu tom da je bila dobro odrađena u pripremnom dijelu, u ofanzivnom, oslobađajućem, a kasnije sticajem okolnosti ili ono što bi se reklo u narodu sila prilika u odbrambenom smislu. Neprijatelj je već sutradan uzvratio žestokim artiljerijskim protivnapadom, da bi sredinom dana bacio i bojne otrove, te u borbu uveo jake pješadijske snage na pravcu selo Cerovica, Kota 296, Kućerine, Merjemovka. Mi smo se ukopali, a oni su koristili sva moguća raspoloživa artiljerijska sredstva da bi to granatirali. I vršili su napade intenzivno, možda jedno 15-20 dana, u tome možda je bilo 7-8 napada pješadijom. Međutim, nijednom, mi smo imali ogromnu želju i naboj, to stijenje, da sačuvamo, da odbranimo. Branitelji su uz sadejstvo ostalih jedinica te Otešanj konsolidovali odbranu na objektu Hrastik. I tu, uz kasnija manja taktička pomjeranja, ostali do kraja rata. Naredbom opštinskog štaba teritorijalne odbrane Tešanj formiran je odred T.O. Kalošević sa zadatkom da spriječi prodor neprijatelja na pravcu Teslić-Jelah. Odbrambene položaje jedinica je posjedala desno isključno Kota 316, lijevo isključno Markotički Vis. Mi smo formirali odred od Kalošević, Putešić, Bobare i Vrela, dva hrvatski dio. Dok ovaj srpski dio koji je s nama bio u mjestu izdajnice, oni nisu pristali da s nama učestvuju u formiranju odreda. Znači, imali smo leđe oko 370 boraca, imali smo leđe 187 dugih cijevi raznih kalibara. Izdržali smo liniju leđe oko 7 km i 450 metara. Početkom maja 1992. godine vršeno je aktivno inženjerijsko uređenje linije odbrane sa težištem na zaprečavanje putnih pravaca Teslić-Jelah magistralni put, Vitkovci-Vis-Bugarinovići, Kalošević-Vrela-Komušanci-Kalošević i Vitkovci-Hercezi-Bobare. Mi smo imali jednu jako tešku liniju. Imali smo puno prohodnih pravaca. Ova cesta Kalošević, Teslić, Doboj, pa Križ, pa Bugarinovići, pa Deležani gore, imali smo provodne puteve, gdje su sve putevi bili koji se hodalo, komuniciralo. I to je sve trebalo spriječiti.
u Kaloševicu, znači na magistrali, ovaj, glavnom putnom pravcu, bili su postavljene neke zapreke, neki ježevi. Bilo je zabušeno brzo da u slučaju prodora tenkova da se to obruši, da se spriječi prodor. Dok je u Bošnjacima bilo postavljeno kombinovano minsko polje, negdje u dužini od 1 km, znači i ispred linije i iza linije eventualnog prodorata. Dok je u Duvnjacima bio prekopan put, znači faktički iskopan rov koji tenk nije mogao proći. U početnom periodu sa kopanjem rovova i tranšeja išlo je vrlo sporo. Međutim, po otpočinjanju granatiranja od strane neprijatelja 2. jula 1992. godine krenulo se intenzivnije, pa je do kraja avgusta iskopano 140 rovova i oko 500 metara tranšeja. U ovom periodu stradaju i prve civilne žrtve. Među njima je i Rajfa Bećirović iz Kaloševića. Poginula je od granate koja je došla odavde sa strane Bitkovaca. Ja, došla je granata, ona je izašla vani da nešto iznese, mi u kući bili, komilo se žito, ono, nešto šta ja znam, i ona je izašla na stepence, granata je pala na put, svi geleri su u nju i do tešnja je umrla. Druga polovina oktobra, te čitav novembar sa prvom polovinom decembra 1992. godine, karakteristični su po tome što je neprijatelj vršio neprekidne artiljerijsko-pješadijske napade na zonu odgovornosti odreda teritorijalne odbrane Kalošević. Najgora ofanziva je bila onaj u novembru, znači to je kad je vojska neprijatelja sišla u Reum Bugarinovića sa tenkovima, tad je bilo najžešće u Kaloševiću. U otežanim uslovima zbog nedostatka naoružanja, odred teritorijalne odbrane Kalošević sa snagama Hrvatskog vijeća obrane, jačine do jedne čete i sa pridodatim jedinicama, prije svih 3. bataljonom 1. Tešanske brigade, uspješno je onemogućio prodor agresora na svojim linijama odbrane. Kada je krenula ofenziva u novembru 1992. godine, tenkovi su sišli 200 metara od naših rovova. Znači, došli su do prvih kuća Bugarinovića koji su bile između linije, negdje na oko 200 metara naše linije odbrane. Tom prilikom mi smo imali dobili smo besmizajni top koji smo mi zvali Koreanac, međutim niko od nas nije bio nešto, niko nije imao obuke na tom topu i ja sam bio zadužen za njega, bio sam gore, otišao sam na položaj na vrtanjak odakle sam dejstvovao i tom prilikom sam onesposobio jedan tenk. Posle oni su bacali dimne zavjese i došli su da je izvuku. I više tenkovi nikad se nisu silazili u Bugarinoviće. Ljudi su malo hrabrili, malo su vidjeli da to možda to nije toliko i bauk, jel? I tamo je čovjek, i vam je čovjek. Zavidna vještina i istrčanost boraca iskazana je u protivoklopnoj borbi. Radi se o posadama topa 76 mm ZIS, lansera crvena strijela te lakog lansera raketa 100 mm, koji su sa oskudnim brojem projektila uspjeli neprijatelju uništiti 3 tenka T-55. Dva su oštetili te mu nanijeli znatne gubitke u živoj sili. Imali smo i odjeljenje ručnih bacačlija koji su bili i s jedne i druge strane puta stacionirani, tako i na prljugi. Međutim, besmizajni top je jače i učinkovitije oruđe, tako da smo i njih postavili tu i menjali smo položaj zavisno od potrebe. Ovdje treba kazati da su posade angažovanih oruđa dolazile iz različitih jedinica teritorijalne odbrane Tešanji i teritorijalne odbrane Maglaj. Aprila 1992. godine na prostoru mjesne zajednice Piljužići formirana je četa teritorijalne odbrane sa zadatkom da u sadejstvu sa susjedima organizuje odbranu iz pravca selo Cerovica i selo Vitkovci. Na dan formiranja četa je brojala 81 borca sa 20 cijevi. Mi smo u sklopu mjesne zajednice i njezinog predsjednika Rahmetli Zdina Kurdića sa njegovim saradnicima počeli pripreme i organizovali smo seoske straže,
prije dosta, krajem 1991. i početkom sve do agresije 1992. gdje smo mi veoma kvalitetno u saradnji sa mjestom zajednice držali te seoske straže. Po ulasku Blaževaca, sela sa hrvatskim stanovništvom u sastav Čete, brojno stanje je povećano, pa se pristupilo organizaciji i uređenju linije odbrane Potkominski potok, oblik kamen, Bilkići isključno križ. Zahvaljujući jednom našem ovdje čovjeku iz Piljurića, rahmetli Hadži Ismete Starčeviću, koji nam je pomogao u naoružanju i u municiji, uspjeli smo da imamo, nismo imali toliko, ali ostavljali su, recimo da je svaki možda drugi borac imao neku pušku, ili lovačku, ili karabin. Urađeni zakloni nisu bili povezani tranšejama sve do prvog neprijateljskog napada 3. juna 1992. godine, kada se ukazao problem uvezivanja sadejstva pri odbijanju neprijateljskih napada, jer je agresor oštricu svoga napada usmjerio baš na istureni zaklon na oblom kamenu. U trodnevnim žestokim borbama ova pozicija odbrane je neprijateljskom vatrom bila odsječena od ostatka linije odbrane, tako da je zbog neizgrađenih tranšeja popuna ove otporne tačke ljudstvom i MTS-om bila krajnje otežana. Koristeći prva stečena iskustva, krajem juna i početkom jula linija odbrane Čete uvezana je tranšejama, a mnogo pažnje je posvećeno uređenju osmatrašnica i zaklona. Na osnovu sveukupne vojno-političke situacije i razvoja oružane borbi, a u cilju što uspješnijeg rukovođenja i komandovanja, obezbjeđeni su uslovi za formiranje još jedne brigade u sastavu OG-7 Jug, pa se naredbom komande drugog korpusa 15. marta 1993. godine otpočinje sa formiranjem 207. brdske brigade Pousarska Ljuta. 207. je imala zonu odgovornosti frontalno od Lijepog brda do Smajni voda, odnosno kuće, tamo šumarske. Tu su odredi funkcionisali, znači odred Kalošević, Četa Piljužići, bataljon Jelah i sastava 202. brigade i odred Miljenovce. I naravno, to je bila osnova za formiranje brigade, da se uveže front, da se jedinstveno nastupa, da se okrupni jedinica, da se obezbedi sve potrebno u podršci za odbranu i to je bio embrion brigade. U sastav brigade ulaze 2. bataljon 1. Tešenske brigade te samostalni odredi teritorijalne odbrane Miljanovci i Kalošević. Kad su pretočeni u bataljone, ostali su na istom mjestu, samo su dobili zajedničke jedinice. Znači, te prateće jedinice, te jedinice koje su bitne da se može pokrivati čitav prostor i znači, to je bila uloga brigade. U kontekstu transformacije jedinice izdvojit ćemo segment sanitetskog obezbeđenja koje je organizovano kroz različite nivoje jedinica, od voda, čete i bataljuna do ratne bolnice u Tešnju. Prelaska sa odreda na bataljon, došlo je do organizacije samim tim saniteta, pa je formirana jedna jedinstvena sanitetska ambulanta koja je bila zadužena za zbrinjavanje povrijeđenih i oboljelih pripadnika vojske i civilnog stanovništva. Tako da je velika je sreća naša što smo imali svojih 5 medicinskih tehničara, znači školovanih, tako da je smo uspjeli pružiti adekvatnu pomoć i jedinicama i vojsci i civilnom stanovništvu. Za komandanta brigade postavljen je Ismet Avdić. Sve osnovne jedinice nastavile su vršenje primarnog zadatka odbrane u ranije dodijeljenim zonama odgovornosti, a kompletna linija odbrane već je bila dosta dobro utvrđena. Od formiranja ona je zatvarala veoma značajan pravac ataka agresora i komunikacije Prnjavor, Križ, Jela, Novi Šeher u reonu Križa i komunikacije Tesli Doboj u reonu Kaloševića. Na dan formiranja 207. brdska brigada u svom je sastavu imala 1950 boraca i starješina.
U toku 1993. i 1994. godine formirane su i brigadne prištavske jedinice, a od boraca mjesne zajednice Piljužići i Drinčići 5. januara 1994. godine formiran je 4. bataljon. 94. znači je četa koja je bila pri prvom bataljonu. Jelaškom je već prerasla formacijski taj oblik organizovanja, znači i formiran je bataljon. Reorganizacijom i transformacijom jedinica Armija Republike Bosne i Hercegovine početkom 1995. godine i transformacijom OG-7 Jugu u 37. diviziju, 207. Viteška Brdska brigada Pousarska Ljuta je 18. januara 1995. godine preimenovana u 377. Vitešku Brdsku brigadu, kada je iz organizacionog sastava drugog korpusa prešla u sastav trećeg korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Naređenjem komandanta OG-7 Jug od 21. januara 1995. godine prvi bataljon iz sastava 277. Brdske brigade sa 379 pripadnika i materijalno-tehničkim sredstvima preraspoređen je i transformisan u 5. bataljon 377. Viteške Brdske brigade Pousarska Ljuta. 5. bataljon Tešanjka, on je imao čitav rat svoje zadatke, nastoje od odreda Tešanjka, imao je liniju odbrane na više područja. Znači, bio je iscjepkan, jer je to jedinica iz unutrašnjosti, pa je ona popunjavala te praznine na linijama rubnih područja. I negdje pred kraj je taj 5. bataljon uključen u sastav 377. Viteške brigade i naravno imao je svoj zadatak, mjesto i ulogu u sastavu te jedinice. Kroz sastav brigade od njenog formiranja pa do kraja rata prošao je 3271 pripadnik, među kojima je 128 žena. Pored realizovanja osnovnog zadatka, odbrani dodijeljene zone odgovornosti, jedinice brigade su za godinu dana iskustva u ratovanju kao samostalne jedinice, materijalno, kadrovski, moralno i organizaciono jačale i obezbeđivale uslove za organizovanje i pripremu interventnih snaga za ofanzivne zadatke brigadnog značaja u vlastitoj zoni odgovornosti, ali i van nje. Na osnovu obavještajnih podataka došlo se do saznanja da neprijateljsko uporište Miljevac, kota 318 u Kaloševiću, posjedaju oslabljene neprijateljske snage, pa su angažovane interventne jedinice 1. i 3. bataljona, koje su 23. maja 1993. godine u 17. sati brzom i energičnom akcijom razbili prednji kraj neprijatelja i oslobodili Miljevac, sa kojeg je kontinuirano ugrožavana linija branilaca i civilno stanovništvo u Kaloševiću. Jedinice armije su iskoristile uočene slabosti neprijatelja i uz nanošenje značajnih gubitaka u živoj sili i zarobljavanje oružja i municije, a bez vlastitih gubitaka, izvršile pomiranje borbenog rasporeda iz rajona Duga Njiva u zaseok Bugarinovići, gdje su obezbjeđeni znatno povoljniji uslovi za nastavak borbenih dejstava. S obzirom na to da je vatrom neprijatelja paralisan život u Putešiću i Kaloševiću, objekat Lijepo brdo nametao se kao sljedeći prioritet. Sve što smo trebali da obavimo, morali smo obavljati po noći ili u vrijeme magle, kad je magla. Znači, nije se moglo ni kretati, ni nešto raditi, ni obrađivati, ni zemlja, ni ovo, ni ono. I to smo mi sve trpili. Ja nemam fotografije naše hitne koju smo imali. Ona je bila sva izbušena, izrešetana. Moj jedan vozač kaže, draže im je bilo pucat na hitnu, nek nam u naru. No kako je Lijepo brdo kao jedinstven masiv vezan za Stijakovac, a on dalje južno za objekat Krst, koji su bili u odgovornosti 202. Brdske brigade. Ova borbena aktivnost je kroz jedinstven plan predložena komandantu OG-7 Jug, koji je plan prihvatio i odobrio. Sve potrebne pripreme za oslobađanje ovih objekata su uspješno izvršene. Snage 207. brigade dobile su izvršenje glavnog zadatka, napad na pravcu selo Putešić, Glavica, Lijepo brdo, do spoja sa 204. Brdskom brigadom. Organizacija je trajala neki mjesec, dva izviđanja i
onda smo 25. maja u dvije grupe se organizovali i krenuli smo. Ušli smo na linije bez nekog velikog otpora. Znači, neprijatelj je napustio svoje linije, napustio rove. Mi smo to sve zauzeli, te kvote koje su nam jako smetale. Tačno u 6 sati udarne snage 207. brigade, sastavljene od desetina iz 2. i 3. bataljuna, su iznenadnim žestokim udarom za svega 15 minuta uspjele zbaciti neprijatelja sa Lijepog brda i spojiti se sa snagama 204. brdske brigade koje su ovladale objektom Stijakovac. U Zoru smo oslobodili Lijepo brdo gdje smo bili izmiješani 2. bataljon, Tesličani, Mrkotić, Odrit, Planje Mrkotić, čini mi se da je tad bio i mi smo bili iz Piljužića, naš 14-15. U daljoj fazi napada snage 204. brigade spojile su se sa snagama 202. brdske brigade na objektu Krst. Prvi krug ofanzivnih dejstva bio je znači 23. maja Miljevac, to je uzeto u saradnji sa prvim bataljonom naše brigade, zatim je drugi dan, 24. maja, uzeti Bugarinović i ta famozni gaj, Milankovina zvana naša, da je 25. maja uzeto Lijepo brdo i Stijakovac sa združenim jedinicama brigade. Združene snage OG-7 Jug ovladale su neprijateljskim uporištem koje je sa operativno-taktičkog aspekta predstavljalo važan faktor za nastavak aktivnih borbenih dejstava. Sa podignutim borbenim moralom oslobađamo te objekte i stvaramo, praktično otvaramo vrata ka Tesliću. Najbitniji rezultat ove pobjede je da su od tog dana mještani Putešića, Kaloševića, dijelova Bobara i Jalaha bili konačno sigurni od neposredne vatre neprijatelja koji je odbačen prema objektu Klupe. Puno je značilo, jer u kojem to narod odahnuo, jer to je bilo neki, oni su bili tada od nas neki možda do 100, 150, 200 metara. Znači, mogli su ga komplet kontrolisati. Ovako malo su se pomakli, onda su naravno i oni se osjetili da ima i kod nas neka moć, da ima i kod nas ljudi hrabri koji su spremni. Neprijatelju su naneseni neznatni gubici u živoj sili, jer je svoje položaje panično napustio, iako su mu položaje bili dobro inženjerijski uređeni. Tom prilikom zarobljena su značajna materijalno-tehnička sredstva koja su odmah postavljena u funkciju daljih borbenih dejstava, među kojima su Top B1, BST, PAT 20/1, PAM 12,7 mm, 5 RBM 57, 48 zolja, 2 maljutke, 2 minobacača 60 mm, te veće količine artiljerijskih zrna, tromblonskih mina i municije različitih kalibara. Oslobođena su 2 kvadratna kilometra okupirane teritorije. Imali su bestržajni top koji je isto zarobljen i imali su dosta granata za taj bestržajni top gdje smo mi mogli samo sanjati za 4 godine toliko da imamo možda u cijeloj brigadi granata koliko su oni imali na jednom rovu. Nakon velike pobjede u bitci na Karušama te uspješne oslobodilačke akcije na potezu Miljevac, Lijepo brdo, Stijakovac, Krst, činilo se da se ratna sreća na Tešanskom ratištu okreće u korist jedinica Armije Republike Bosne i Hercegovine. Međutim, stanje se ubrzo dodatno komplikuje. Naime, kao posljedica sporazuma, Tuđman Milošević u junu 1993. godine dolazi do savezništva između Vojske Republike Srpske i 111. XP brigade HVO iz Žepča, kojim se omogućuje prvoj Tesličkoj brigadi i drugim jedinicama Vojske Republike Srpske ulazak na prostor Novog Šehera, čime združene snage HVO Žepče i Vojske Republike Srpske Tešansku slobodnu teritoriju dovode u potpuno vojno okruženje. Snage OG-7 Jug, ovakvim manevrom neprijateljskih snaga, bile su dovedene u vrlo nepovoljnu operativno-taktičku situaciju. Od rijeke Bosne preko Pazarića, Sikole, Nekolja, Marine Kose, Borika, Banderi, Pasje glavi, pa sve do Krča, nije bilo snaga armije koje bi se suprotstavile neprijatelju, jer je taj prostor bio dubina zajedničke odbrane sa 111. XP brigadom HVO. Najbliže snage iz sastava 202. brdske brigade bile su locirane zapadno, na objektu Bandera na Crnom vrhu, a snage 201. brdske brigade Maglaj istočno na desnoj obali rijeke Bosne. Blokadom su
otvorena nove zone odgovornosti. Jer ono što je taj koji je blokirao, držao dotad, morali smo preuzeti mi. Da bi to uradili, morali smo biti spremni na izdvajanje određenih snaga i sredstava da se pokrije i to područje. Jer smo bili u totalnoj blokadi. 9 mjeseci, znači ptica nije mogla proći nikud. I naravno otvorilo se onaj ratište na Crnom vrhu, koga su dotad držali ovi 111. HVO, upuštanjem neprijatelja u taj prostor, nama su otvorio novi front. Komandant OG-7 Jug tada donosi odluku o formiranju taktičke grupe Crni vrh, a za komandanta imenuje načelnika štaba 207. Brdske brigade Adema Omahića. Za vrijeme okruženja je brigada dala izuzetan doprinos, jer su starješine 207. Viteške brigade činili okosnicu taktičke grupe koja je bila izmještena u reonu Ošava, gdje je praktično svojim djelovanjem obezbijeđeno, znači, da se pomogne uspostavljanju linije, dalje da se aktivnim dejstvima neprijatelju da do znanja da će, da ne može tako lako proći stavljajući nas u okruženje. Od interventnih snaga 207. Brdske brigade formira se četa privremenog sastava sa oko 100 boraca pod neposrednom komandom Adema Omahića, sa zadatkom da odbaci snage neprijatelja na dominantnim zemljišnim objektima i obezbijedi uslove za uvođenje i posjedanje dostignutih linija od strane posadnih snaga. Izdvojili smo, znači, svi određen broj snaga i sredstava, ne ugrožavajući postojeću liniju odbrane, i odgovorili smo tom izazovu. 28. juna 1993. godine interventne snage 207. Brdske brigade izvršile su napad na objekat Malo Bandera. Hrabrošću i odlučnošću pousoraca neprijatelj je potpuno odbačen, što je bilo od ključnog značaja za posjedanje najdominantnijeg objekta do Maglaja i obezbeđivanje putne komunikacije Maglaj-Ošve-Tešanj. Na linijama odbrane u Miljanovcima, u zoni odgovornosti 2. bataljona 207. Brdske brigade, poslije žestokih napada neprijatelja, koji su počeli 1. augusta 1993. godine i trajali 10 dana, neprijatelj je uz angažovanje oklopno-mehanizovanih jedinica i pješadije pokušao ovladati linijom odbrane u rejonu naselja Mujkići i Jeleči. Pošto nije ostvario svoje namjere, neprijatelj uspostavlja odbranu u međuprostoru na potezu Varivode, Filipovići, Jazmenjak, Jelečev Gaj, što mu je omogućavalo pogodnije oslonce za izvođenje novih ofanzivnih aktivnosti. Zbog novonastale situacije, štab 2. bataljona sa komandirima Četa priprema borbena dejstva s ciljem oslobađanja naselja Filipovići. U kratkom periodu izvršene su kvalitetne obavještajne i druge pripreme, pa je komandant 2. bataljona 12. augusta 1993. godine u 22 sata donio odluku da se 13. augusta 1993. godine u 5 sati ujutro izvrši napad pod nazivom Ljuti Zeko, glavnim pravcem Omerbašići, Jelečev Gaj, Kota 300 i pomoćnim pravcima Omerbašići, Jazmenjak, Filipovići i Omerbašići, Markovine, Filipovići, sa zadatkom da se razbiju snage neprijatelja na pravcu napada, zarobi uočeni tenk M84 i na dostignutoj liniji organizuje odbrana. To su male akcije što, kako bi rekli, na blic uradi, pokupi, vrati se, ili ako možeš ostati da opstanemo. Mi smo išli na to što kada bi zaštitili sebe, selo, mještane i iskratili u jednu ruku što kao je popregali svoju liniju. Međutim, s obzirom na to da je jedan od pravaca uvođenja snaga išao preko brisanog prostora, pojava jutarnjeg svjetla onemogućila je dolazak borbenih grupa na planirane početne položaje. Ušao sam u komandu Četi u podrum 1, svi su mu bili razočarani, ono, žao nam pobići tenk i tako dalje. I nisam bio možda 50 minuta u tom, u toj komandi Četi. Bezbjednjak je ostao tamo da to malo prati, trči u ulice, kaže: komandante, Magla.
Ja sam izašao i nisam stvarno mogao svojim očima da vjerujem. Allah je spustio maglu, čitava njiva je pokrivena maglu. Prozvao sam samo grupe, jesu spremne, potvrdili su da jesu, izdata je naredba za napadno borbeno dejstvo. I ta akcija je trajala samo 20 minuta. Za 20 minuta smo uzeli potpuno Filipoviće. Postignut je značajan uspjeh u oslobađanju privremeno zauzete teritorije, tako što je neprijatelj potpuno razbijen na pravcu napada, te je ostvarena kontrola nad komunikacijom Mujkići Filipovići. Uspostavljena je linija odbrane Jelečev Gaj Filipovići Brezik Bašići i dalje prema zoni odgovornosti prvog bataljona. Tenk M84, čije je uočavanje bilo direktan povod za organizovanje akcije, tokom noći se izvukao sa položaja, tako da je izostalo njegovo zarobljavanje. Odmah isti dan se počeo za popodne sa ukopavanjem i formiranjem linije, pravljenja rasporeda. To je sve bilo u roku 3 dana, radni vodovi su došli i mi smo tu pripomogli, liniju smo formirali. 21. augusta 1993. godine neprijatelj je kombinovanim oklopno-mehanizovanim snagama uz podršku pješadije na pravcu Gojakovac Kota 300 Filipovići izveo najžešći napad na liniju odbrane Filipovići koji je trajao sve do kasno u veče s ciljem da se povrate izgubljeni položaj. Ispoljenom hrabrošću boraca i starješina, uz ranije stečena iskustva u protivoklopnoj borbi, neprijatelju je u ovoj akciji postavljena zamka, koja se ispoljavala kroz upuštanje tenkova u vlastiti borbeni raspored. Odvojena mu je pješadija od tenkova da bi uspješno bila upotrebljena sredstva za blisku protivoklopnu borbu. Imali smo borce koji su nisu to plašili da puste tenkove na 50-100 metara i tako da je i u tim Filipovićima naš borac, jedan Hurija čuveni, pogodio taj drugi tenk, 84-ku auspuh i mi smo ga uspješno izvukli na naše strane. Tokom bitke onesposobljena su 3 neprijateljska tenka, a jedan od njih, tenk M84A, je zarobljen, pa je tako odbjegli tenk iz akcije Ljuti Zeko konačno namiren. Iščekivali i kad to nismo dočekali, kad smo mi zarobili ovaj drugi tenk, 84-ku, onda sam ja uzeo telefon i nazovem komandanta da mu kažem da smo mi sebi zarobili sultana. Početak 1994. godine obilježen je ranije započetom neprijateljskom ofanzivom pod nazivom Pepeljara, koja je pripremana od polovine decembra 1993. godine i trajala do 19. marta 1994. godine. Srpsko-crnogorski neprijatelj je smatrao da je šestomjesečna opsada učinila svoje i da su bošnjački, hrvatski i srpski narod, koji je ostao na teritoriji općine Tešanj i vojska u okruženom prostoru, dovoljno iznureni, obezhrabreni i demotivirani za dalje ratovanje. Cilj te ofanzive bio je konačni slom potpuno okružene slobodne teritorije Tešnja i Maglaja. Oni nisu imali šansi s nama, nikakvi šansi sa pješadijskim snagama. Izdio da su upotrebljavali masovno oklopom mehanizovane jedinice uz podršku artiljerije i tako dalje. Artiljerijsko-pješadijski i oklopni napadi jedinica Vojske Republike Srpske smjenjivali su se na više pravaca jedan za drugim. Linije odbrane bile su preorane neprijateljskim granatama. Ipak svi pokušaji oklopno-pješadijskog proboja završavali su se neuspješno i sa velikim gubicima u neprijateljskoj živoj sili i tehnici. U rano jutro 29. januara 1994. godine neprijatelj je otpočeo žestoki tenkovski napad uz podršku artiljerije i pješadije na rejon odbrane 1. bataljona 207. brdske brigade na Kanatovoj kosi. Žestoka vatra pješadije, vatra iz tenkova iza neposredne blizine i šuma nisu dopuštali braniocima da se upuste u protuoklopnu borbu. Znači, to je žestok napad bio tenkovski. Mi su faktički došli nam s tenkovima na 40 metara, imali smo poginuli. Bilo je žestoko, znači to je neka prostorija od 10 duluma, to je zemlja gorela. Borci su ipak uz artiljerijsku podršku nakon četverosatne borbe uspjeli odvojiti neprijateljsku pješadiju od tenkova, pa se tenkovi povlače na sigurnu distancu.
31. januara 1994. godine neprijatelj u jutarnjim satima oklopno mehanizovanim jedinicama i pješadijom krenuo u napad glavnim pravcem Cerovica, Gojakovac, Kota 300 Filipovići i pomoćnim pravcima Cerovica, Gojakovac, T303, Jelečev Gaj, te Nojići, Brezi i Kvarivode, sve u zoni odgovornosti 2. bataljona 207. Brdske brigade. Rasporedili smo oružja za prihvat borbe, naročito protiv oklopna, i nakon nekih 10 minuta, što bi rekli, proključalo je sve. Tako iznenada, kao pod komandu, neprijatelj je krenuo sa vatrom iz oklopnih sestava, iz minobacača, pješadijska vatra. Gori nebo, gori zemlja. I tada je linija odbrane ostala nepromijenjena. 4 tenka su uništena. Jedan tenk T-55 sa oštećenom gusjenicom je zarobljen i nakon popravke u međuprostoru izvučen na stranu branilaca. Prije nego što je izvučen, sa tenka je poskidano na oružanje i druga korisna tehnička sredstva. Komandant bataljona nam je rekao, neka to sve stoji tu gdje jest, pripremite to da se može u datom momentu ponovo instalirati u tenk nakon što ga pokušamo osposobiti i da ga izvučemo. Odmah sam dobio određena naređenja u tom smislu kako da postupimo, da pripremimo bosove, i mislim da je to bila treća noć nakon što je završena bitka, organizovali smo se uz naravno sadejstvo komande bataljona i brigade, osposobili tokom noći tenk i negdje ujutru tenk izvukli čitav i stavili ga naravno u funkciju odbrane ovih prostora. U punom jeku neprijateljske ofanzive pepeljara i svakodnevnih borbi na više pravaca u zoni odgovornosti brigade, 15. februara 1994. godine 3. bataljon 207. brdske brigade izveo je diverzantsku akciju na objekat Gaj u selu Vrela. Akcija je izvedena u veoma složenim obavještajnim, taktičkim i vremenskim uslovima, pri čemu treba napomenuti snijeg dubine oko 60 cm. Međutim, procjena pogodnog momenta, odlučnosti, brzina pripreme i realizacije akcije uz maksimalni faktor iznenađenja rezultirali su krajnjim uspjehom. U toj akciji zarobljena su veoma značajna borbena sredstva, BST 82 mm, PAT 20/1, 3 puškomitraljeza M84, minobacač 60 mm, ručni bacač raketa 90 mm, 15 automatskih pušaka i znatne količine municije, što je bio primarni cilj akcije, jer su zarobljena sredstva bataljonu omogućila nastavak odbrane. Od 18. sati 26. februara počinje novi intenzivni napad na Kanatovu kosu. Nikada dotada nije žešće granatirana tako uska zemljišna prostorija. Kako se linija odbrane na tom prostoru nalazi u šumi, granate su se aktivirale i na granama drveća. Na položaje branitelja su kretali specijalci u pancirnim mantilima, ali su se pod vatrom odbrane pousoraca vraćali nazad vukući za sobom mrtve i ranjene. Nakon intervala granatiranja i izvlačenja ranjenih, specijalci Vojske Republike Srpske ponavljaju postupak i ponovo kreću u napad, i taj redoslijed borbenih radnji ponavljaju nekoliko puta. 4 branioca smrtno su stradala, a 3 teže ranjena, dok je lakše ranjenih bilo mnogo. Tada je donesena odluka o povlašenju na rezervnu liniju odbrane, na oko 150 do 200 metara iza, gdje su rezervne snage već bile spremne preuzeti borbu. Borba je nastavljena sve do jutra do 7 sati i 30 minuta, kada neprijatelju postaje jasno da osim 3 zaposjednuta urušena rova ne može dalje, pa je konačno utihnula i njihova artiljerija koja je neprekidno grmila punih 13,5 sati. 27. februara u 23 sata naveče komandanta 207. brdske brigade Ismeta Avdića poziva komandant OG-7 Jug Mustafa Cerovac i upoznaje ga sa stanjem na Maglajskom ratištu. Nije niko od boraca ni od komandi postavljao pitanje ako treba pomoć Miljanovcima ili ako treba pomoć Planjama ili ako treba pomoć bilo kom prostoru na opštini Tešanj. Znači da se te rezervne snage koje su bile na raspolaganju upućuju bespogovorno i da daju svoj doprinos u konsolidaciji i odbrani tog dijela koji je ugrožen.
Imali smo jedan od najboljih interventnih vodova, momci koji su... Nema hvale koji ne mogu... A učestvovali su na svim linijama odbrane opštine Tešanj i dalje, Vozuća, Semizovat, poslije Krajina, nema gdje nisu bili. Interventne jedinice 2., 3. i 4. bataljona naoružane sredstvima za protivoklopnu borbu već u ranim jutarnjim satima bile su u Maglaju, gdje su uvedeni u borbeni raspored prema Krsnom polju. Brigada je ona ne samo u okviru zone odgovornosti operativne grupe 7 jug, nego i u okviru armije Bosne i Hercegovine spada u prepoznatljivu brigadu i mogu reći najbolju brigadu u borbi sa tenkovima i u broju uništenih i broju zarobljenih tenkova i oklopnih transportera na jednoj strani. I znači diljem Bosne i Hercegovine ona je prepoznatljiva i to je nesporno. Napad agresora je počeo kako je očekivano. I naravno, kao i u mnogim drugim bitkama, pousorci apsolutno pribrani i spremni, bez imalo panike njegove su oklope pretvorili u gomilu gvožđa, dok je od 2-3 ostalih jedinica 201. brdske brigade pretrpio i velike gubitke u živoj sili i ubrzo odustao od svojih namjera. Ja sam vozio Sultana 84. koji smo zarobili u Filipovićima. Najupečatljiviji je taj dio bio na Maglaju. Odbrana Maglaja. Tad su nekakve rakete te večeri bacali ogromne. Jedna je od njih pogodila most u Maglaju, probila ga, baš ga uništila. Ja sam na položaju bio na Ošvama s tenkom. I tu smo izlazili, dobili smo zadatak iz njihove komande, pošto je komanda Maglajske brigade nama, da se izađe na položaj i izvrši gađanje. Tenka koji je u nekakvom procijepu, tako su ga oni zvali, taj dio tamo, stoji. Izašli smo, gađali, pogodili ga. I čitavu noć je goru tenk taj. Pripreme za deblokadu okružene slobodne tešanske teritorije, komanda UG 7 Jug organizovala je u saradnji sa komandom 3. korpusa. Plan je bio da se iz postojećih jedinica pripremi, uslovno rečeno, svaki treći čovjek, što je na nivou 207. brdske brigade činilo snage jednog bataljona. Brigada je taj zadatak realizirala uz znatne poteškoće u izboru ljudstva, jer je bio veliki broj dobrovoljaca koji su htjeli ući u sastav tog bataljona koji bi dobio pravac proboja ka Zenici. U ovom kontekstu treba kazati da se i u najtežim momentima vodilo računa o konvencijama, pravilima i običajima ratovanja. Komandant brigade, ispraćajući jednom prilikom oslobodilačke jedinice pred strojem svojih vojnika, kaže: Vi ćete ući u njihovo naselje, kad tamo uđete moguće da budu žene, djeca, starci. Nemojte dirati žene, djecu i starce. Vi ste borci, vi se borite s borcima, vi nemate ništa sa stanovništvom. Puste ih da pobjegnu. Ipak, voljom svjetske politike, sklopljen je Vašingtonski sporazum, pa su se snage vojske Republike Srpske sa privremeno okupirane teritorije Maglaja i Žepča povukle bez borbe, a tim činom armija Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatsko vijeće obrane ponovo su postali saveznici. Put ka Zenici otvoren je bez borbe. Nakon deblokade, komandant operativne grupe 7 Jug odlučio je neprijatelja udaljiti od objekta Crni vrh prema Tesliću. Na listi prioritetnih objekata po toj zamisli svakako je bio i objekat Trešnje Panj, a za njegovu neutralizaciju angažovane su već dokazane snage taktičke grupe Crni vrh, opet sa Ademom Omahićem na čelu, te dio snaga protiv diverzanskog odreda Šije. Nakon izvršenih priprema 26. marta 1994. godine, združene interventne jedinice oslobađaju Trešnje Panj, kvotu 655, Jukića Brigi, kvotu 579 i time obezbjeđuju preduslove za oslobađanje Zmajevca, jednog od najdominantnijih objekata na teritoriji općine Tešanj. U ovim borbenim dejstvima neprijatelju su naneseni veliki gubici u živoj sili, a zarobljene su i znatne količine materijalno-tehničkih sredstava potrebnih za dalja borbena dejstva. Između ostalog, kamion TAM 110, Lada Niva, zaprega te dosta pešadijskog oružja i municije.
sledeći prioritetni zemljišni objekat koji je od početka rata bio posjednut snagama Vojske Republike Srpske bio je Zmajevac. Imao je poseban značaj jer je neprijatelj sa njega topom neposredno gađao u bolnicu u Tešnju. 23. maja 1994. godine u briljantnoj i sinhronizovanoj akciji oslobađanja Zmajevca angažovane su snage 207. brske brigade, 203. motorizovane brigade Doboj Bosna i 1. bataljon 204. brske brigade. U popodnevnim satima 8. novembra 1994. godine u zahvatu putne komunikacije Prnjavor Jela neprijateljske oklopno mehanizovane jedinice izvršile su napad glavnim pravcem Vitkovci, Simakići, Križ i pomoćnim pravcem Radići, Paljevine, Bilkići na linije 1. i 4. bataljona 207. brdske brigade. Uloga 1. bataljona u odbrani ovog prostora je nemjerljiva, ali treba reći da je i 4. bataljon branio izuzetno značajne objekte. Branio je veoma teške dvije kote, Golo brdo i Oblik kamen. To su bile kote od značaja, gdje faktički da je neprijatelj izašao na te kote, vidio je komplet Piljušće, Jela i tako dalje i tako. Znači, Pousor je kompletno. Po već provjerenom sistemu odbrane na ovom prostoru, neprijatelj je pušten da priđe što bliže našim položajima, a onda sređenom vatrom po živoj sili i bočnim vatrama po oklopima potpuno razbijen. Nismo stupili ni milimetra i u jedan je borac iz tranšeja i njihov jedan tenk u nesposobiju, će su oni prekinuli dejstva i vratili se na početak položaja. Tada smo mi pošli u komandu da planiramo kako izvući taj tenk na našu teritoriju. Osmili smo plan, tražili smo od brigade da nam dostavi, da nam pošalju tenk zvani Zeko, kako bi mi negdje oko ponoći, jedan sat noći, sa interventnim vodom i svim svojim sredstvima otišli na liniju odbrane da taj tenk izvučemo. Ja sam bio tad direktno na vezi sa Cerovcem i sa onim, čini se da se Ribo zvao komandant onaj artiljerije iz korpusa. Bio sam tad na Golom brdu, tenk je već bio, mislim da je Bošnja Husa, ili tako se zove naš, sa ručnim bacačem ili sa Zoljom, s nečim ga je onaj oštetio. Bio još jedan tenk koji je bio ispravan, koji je bio malo dalje i dok smo se mi organizovali, dok smo pokušali naći sa ili ovo ono, onaj, odvezli su ga. Kad se tenk Zeko pojavio, oni čuli, oni su mislili da mi vršimo kontranapad, čak interventni vod koji je obezveđivao to mjesto, kad smo polali u rovoje, kad smo ušli, ostala je naoružanja, oni su pobjegli. Tako da mi od Allahovu pomoć niko nije ogreben, niko nije nastradao. Zakačili tenk, izvukli ga, dovukli ga pred komandu, je nastalo veselje do ujutru. Tenk je bio oštećen, naravno, nije bio ispravan, ali nam je iskoristio za rezervne dijelove, od zatvarača, od municije unutra, od svašta nešto. Iskoristili smo ga dobro za druge tenkove. Linije odbrane su ostale nepromijenjene, a agresoru su naneseni veliki gubici. Smrtno je stradalo 10 vojnika. Jedan tenk je uništen, jedan oštećen, a tenk T-55 zarobljen. Zahvaljujući dobro inženjerijski utvrđenoj liniji odbrane i natkrivenim tranšejima, u redovima branilaca nije bilo poginulih niti ranjenih boraca. Mi smo zajedno bili tu, zajedno smo bili sa pripadnicima HVO-a. Znači, raspoređeni HVO imao isto tako između nas par rovova, znači na Oblom kamenu i na Kominu. Tu bi napomenuo znači, da smo imali izuzetno dobru saradnju, znači nikad ni jednog momenta nije bila upitna ta saradnja. Reorganizacijom i transformacijom jedinica Armije Republike Bosne i Hercegovine od 1. januara 1995. godine OG-7 Jug iz sastava 2. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine prelazi u sastav 3. korpusa i istovremeno se transformiše u 37. diviziju Kopnene vojske. Mi smo imali jednu transformaciju, odnosno prelazak iz 2. u 3. korpus, pa je 207. postala 370. ali se nije ništa menjalo u sastavu jedinice. Operativna grupa 7 Jug je svojom naredbom od 27. novembra 1994. godine počela aktivnosti na formiranju 375. oslobodilačke brigade. Po toj naredbi Pousorska brigada kao i ostale brigade za potrebe novoformirane brigade trebala izdvojiti jednu kompletnu formacijsku četu i dodatno ljudstvo za prateće jedinice, te određena materijalna, borbena i neborbena sredstva. Iskaljeni, obučeni, izvježbani, osposobljeni, vrlo brzo smo to shvatili i prihvatili.
da je to bolje, da je to naprednije, da je to nešto što je sljedeća faza. 377. brdska brigada ovaj zadatak u potpunosti izvršila i već 3. februara 1995. godine u stroju nove jedinice stajalo je i 130 pousoraca koji su svoj ratni put nastavili pod zastavom oslobodilačke brigade. 20. avgusta 1995. godine dotadašnji komandant brigade Ismet Avdić preuzima dužnost načelnika štaba 37. divizije, a na njegovu dužnost je postavljen Muharem Ahmić, koji na toj poziciji ostaje do kraja rata. Pošto sam ja već odranije bio komandant bataljona u toj brigadi i poznao sam dobro strukturu brigade i komandni kadar i borce te brigade i naravno i meni je bilo zadovoljstvo i čast da se vratim ponovo u tu svoju jedinicu. Za zajedničku operaciju 2. i 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine na oslobađanju Vozuće i Ozrena Pousorska Ljuta izdvojila snage jačine 2 pješadijske čete, koje uzimaju značajno učešće na Ozrenskom ratištu. Jedinice su bile angažovane u periodu od 25. avgusta do 16. septembra 1995. godine i u potpunosti izvršile dobijene zadatke. Uvijek je bila tamo gdje je bilo najžešće, narodnim jezikom rečeno, najgušće. I tako da znači, i u odbrambenim aktivnostima i u oslobodilačkim aktivnostima. U prvom ešalonu jedinica koje su učestvovale u pripremama za oslobađanje Teslića bila je jedna četa pousoraca sa zadatkom da u sadejstvu sa odredom specijalne policije Bosna 4 sa Omahom na čelu i dijelom snaga 372. brdske brigade razbije neprijateljske snage na liniji Grabovački potok – Dubokaški potok. Druga manevarska četa bila je u očekujućem reonu u gotovosti za pokret u sastavu snaga drugog ešalona. Sve pripreme su blagovremeno izvršene do 6 sati, iako je gotovost bila u 9. Snage 375. oslobodilačke brigade ušle su iza leđa neprijatelja, a jedinice su nestrpljivo čekale signal za pokret. Međutim, dolazi naredba za povlačenje. U 2 sata noći otprilike smo pozvati na IKM 37. divizije, gdje nam je saopšteno da ipak se neće odraditi borbeno djelovanje. I vjerujte da je bilo tužno i teško prihvatiti borcima koji su bili baš raspoloženi za izvođenje akcije. Komandant brigade prisutnima na isturenom komandnom mjestu Husar je rekao: sinoć je dogovoreno primire na najvišem nivou i nema više borbi. Ako krenemo, morat ćemo se vratiti na sadašnje pozicije, bez obzira na makakav uspjeh. Pa ako je već tako, nećemo bez jasnog cilja izazivati nove naše žrtve. Borci svih jedinica su se povukli bezbjedno, a da ih neprijatelj nije ni primijetio. Borbena dejstva su zaustavljena jer vjerovatno nije se smjelo dozvoliti da ima pobjednik. Ali mi smo tad bili osposobljeni da se Bosna i Hercegovina oslobodi. Opći okvirni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini je kasnije i zvanično potpisan u Daytonu, u Sjedinjenim Američkim Državama. U Bosnu i Hercegovinu su došle mirovne snage da nadgledaju provođenje sporazuma sa svojim ovlastima koje su diktirale radnje, postupke i druge procedure na povlačenju jedinica, prvo na 2 km nazad sa svojih linija odbrane uz grupisanje artiljerijskih oruđa, u neborbenom režimu i razmjenu podataka o minskim poljima, a potom i povlačenje vojske u kasarne i odlaganje naoružanja i municije u magacine. Nama uistinu bilo najteže povući jedinice u zonu linije razgraničenja po potpisivanju Daytonskog mirovnog sporazuma i realizacija aneksa 4. Znači, to je bilo baš mi smo imali situaciju gdje su nam se u toj fazi povlačili na 2 km, gdje su nam kuće, građani, mještani, znači tih dijelova, ostajali u toj zoni od 2 km i naravno da je vrlo, vrlo bilo rizično. Uz smanjenje ljudskih potencijala uslijedilo je gašenje ratnih i formiranje mirnodopskih jedinica. Prvo otpuštanje je bilo tako teško i za komandu i za komandanta svakog, gdje dobiješ naredbu od pretpostavljanja komande, postrojiš vojsku i kažeš njima više niste vojnici.
Naređenjem 37. divizije od 4. aprila 1996. godine, 377. Viteška brdska brigada Pousarska ljuta transformisana je iz ratnog sastava u mirnodopski, te je formirana komanda za razvoj 377. brdske brigade sa profesionalnim užim sastavom komande brigade, dok je ostalo ljudstvo činilo rezervni sastav. Zbog ukupnog doprinosa koji je dala u odbrani suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Bosne i Hercegovine, izuzetnih borbenih uspjeha i hrabrosti, a na prijedlog kolegija komandanta štaba Vrhovne komande Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine, Predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine 14. decembra 1993. godine donosi odluku kojom se 207. brdskoj brigadi dodjeljuje počasni naziv Slavna. Nepunu godinu dana kasnije, za nastavak nizanja novih uspjeha i ukupne postignute borbene rezultate, Predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine odlukom od 24. novembra 1994. godine ovoj jedinici dodjeljuje i počasni naziv Viteška. Mi smo, znači, bili u situaciji da jednostavno moramo odgovoriti svim tim napadima. I kroz to se iskalali, imali rezultate i naravno nadležni organi su to imali u vidu da daju prvo naziv Slavna, a onda Viteška, i mislim da to s ponosom mi nosimo. Na taj način pripadnici 207. Viteške brdske brigade Pousarska ljuta ušli su među 18 brigada armije koje su dobile ovo najveće priznanje. Ne samo znači dobila samo, nego zaslužila i dobila počasni naziv Viteške brigade. Što treba zahvaliti i što kaže prije svega borcima i narodu ovoga kraja. S obzirom na to da je isto priznanje 23. avgusta 1994. godine dobila i 202. Viteška brdska garava brigada, općina Tešanj je jedina općina u Bosni i Hercegovini čije su dvije brigade dobile počasni naziv Viteška. To govori o žestini borbenih dejstva. Jer rezultati se mogu postići u žestini borbenih dejstava. Ako vi ne dejstujete, vi nemate ulogu i nemate taj kapacitet. Ratno priznanje značka Zlatni Ljiljan dodjeljuje se pripadnicima oružanih snaga koji su se naročito istakli u oružanom suprotstavljanju agresoru, izvršili više djela u kojima je do izražaja došla njihova hrabrost i požrtvovanje, pri čemu su agresoru naneseni znatni gubici u ljudstvu i materijalnim sredstvima. Najviše ratno priznanje, značku Zlatni Ljiljan, dobila su 22 pripadnika Pousarske ljute brigade. Ogromne su količine zarobljenih materijalno-tehničkih sredstava koja su iz neprijateljskih ruku oteta tokom odbrambenih ili tokom ofanzivnih borbenih dejstava. Izdvajamo samo dio toga. Dva tenka T-84, tri tenka T-55, transporter BVP-80, top B-1, polk 9K-11, dva pata 20/1, pet minobacača 60 mm, dva BST-a 82 mm, 3 Browninga 12,7 mm, te veliki broj projektila, protivoklopnih sredstava, pješadijskog naoružanja i municije. I ima jedna krilatica iz rata za našu brigadu. Dok od neprijatelja ima MTS-a, nama neće faliti. I pokazalo se uistinu da je tako. Mi smo zarobili 5 tenkova, jedan transporter oruđa, jako puno i tako dalje. Tokom herojske odbrane Bosne i Hercegovine života je položilo 218 pripadnika brigade. 265 je teže, a 564 su lakše ranjena pripadnika ove jedinice. Među njima je 5 invalida sa utvrđenim invaliditetom između 80 i 100% i 17 amputiraca.
Tešanjsko ratište je žestoko ratište i ja njega objašnjavam tako što je neprijatelj imao ogromnu dubinu. Znači, od naših linija do Bihaća nije bilo više armije BiH. I to je usložnjavalo ukupnu situaciju. On je mogao, znači, da dovodi snage, da dovodi sredstva, da organizuje se kako misli da treba, a da mi na to uopšte ne možemo uticati. Prema podacima koje je prikupio i obradio dr. Esad Hasaničević, na prostorima zone odgovornosti 207. odnosno 377. Viteške brdske brigade u svojstvu civilnih žrtava rata, smrtno je stradalo 50 punoljetnih lica te 19 djece. Nema oruđa i oruđa i oruđa s čim nas nisu tukli i udarali, čak i lunama. I avijaciju mi. Ne ponovilo se, ali nisu uspjeli u namjeri. Ne daj Bože da sutra zatreba. Majci Bosni i Hercegovini isto bi učinio. Nek sam u godinama. Sutra, Bogom se kunem, dragim, da treba, znači, za državu Bosne i Hercegovine, nema veze što sam ja sad gdje radim, prvi bi došao opet, ako treba pješe bi došao svojim državu, dragim.